U nedelju 12. marta, sa početkom u 9:30, u Debeljačkoj hali održan je karate susret za plasman u Ligu šampiona. Učešće je uzelo oko 250 takmičara u 4 kategorije iz klubova sa teritorije cele Srbije. Domaćin ovog susreta bila je Dolina iz Padine. Za naš program govori trener ovog karate kluba, Mario Poboš. A ovde kod nas se održava sad Funakoshi kup, jedan od najvećih takmičenja u našeg saveza, koji je već možda Funakoshi kup se možda već drugi put održavao u Debeljači. Prvi put se održavao možda pre 3-4 godine, kad je bio prvi put isto je bio Funakoshi kup, ali je bilo manje borilišta i bilo je manje i takmičara. Sad ima malo više, ima i više borilišta, mislim da su tu oko 200 takmičara prijavljene za ovo takmičenje. Discipline koje se danas rade su kihon ili ti bazične tehnike, to je za ove mlađe, kate, borbe i dogovoreni sparing, to rade ovi stari i ovi u stvari malo napredni. Najviše nam dolaze tu iz Kruševca, Ćićevca, Trstenik, Niš, Smederevo, Beograd, znači najviše nam dolazi tu možda iz Srbije dole nego ovde iz Vojvodine i bliže nam. Učestvujemo mi karate klub Dolina Padina i karate klub Energy iz Padine. Debeljača nije mogla da prisustvuje pošto su bili na jednom takmičenju pre, pa nisu mogli sada da prisustvuju na ovom takmičenju, ali su nam došli juče da pomognu da organizujemo ovo takmičenje. Sad imamo mali odmor, imamo tek onda u aprilu takmičenje koje će biti u Ćićevcu. Mislim da je isto neko prvenstvo, mislim da je centralne Srbije prvenstvo i to nam je možda sledeći korak koji težimo tome i onda imamo kasnije možda neka veća takmičenja koje ćemo da učestvujemo, ali to su malo kasnije, to su tamo u septembru i oktobru, a najviše što se spremamo možda je tu u maju koje treba da bude u Beogradu, treba da bude balkansko školsko prvenstvo koje hoćemo da prisustvujemo i da budemo deo toga. Pa uzraz imamo, mislim najmlađi da ima 5 godina, tako da imamo od 5 godina pa do veterana do 60 godina. Tako da imamo sve uzraste od 5 do 60. Za naš program govorila je jedna od sudija, Danijela Konček, ujedno i trener karate kluba Energy iz Padine. Mi kao Energija u stvari učestvujemo kao drugi klub iz Padine i sretni smo što smo deo ovog takmičenja. 23 takmičara ima danas iz Energije i sada plasman je za Ligu šampiona. Sljedeći korak je sljedeće takmičenje, sada je Liga šampiona. Liga šampiona je podeljena na dva takmičenja. Ko na Ligi šampiona osvoji najveći rezultat, on ide na evropsko takmičenje.